Sura 80. Abese. Namrštio se. Meka 42 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Abese wa tawalla. On se namrštio i okrenuo. Zato što je slijepac njemu prišao. A šta ti znaš? Možda on želi da se očisti. Ili pouči pa da mu pouka bude od koristi. Amma man istagna. Onoga koji je bogat. Fa anta lahu tasadda. Ti njega savjetuješ. Wa ma alayka alla yazzakka. A ti nisi kriv ako on neće da vjeruje. Wa amma man ja'aka yas'a. A onoga koji ti žureći prilazi i strah osjeća, ti se na njega ne osvrćeš. Ne čini tako, oni su pouka. Pa ko hoće, poučit će se. Na listovima su cijenjenim, marfu'atim mutahhara, uzvišenim, čistim, bi ajdi safara, u rukama pisara, kiramim barara, časnih, čestitih. Kutila l'insanu ma akfara, proklet neka je čovjek koliko je on samo nezahvalan. Min ayi shay'in khalaqa, od čega ga on stvara. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, od kapi sjemena ga stvori za ono što je dobro, za njega pripremi. Thumma sabila yassara, i pravi put mu dostupnim učini. Zatim mu život oduzme i učini da bude sahranjen. I poslije će ga, kada on bude htio, oživiti. Uistinu, on još nije ispunio ono što mu je on naredio. Neka čovjek pogleda u hranu svoju. Mi obilno kišu prolivamo. Zatim zemlju pukotinama rasjecamo. Anbatna fiha habba, i činimo da iz nje žito izrasta. Wa inaban wa qabba, i grožđe i povrće. Wa zaytunan wa nakhla, i masline i palme. Wa hadaiqa ulba, i bašče guste. Wa fakihatan wa abba, i voće i pića. Mata'an lakum wa li an'amikum, na uživanje vama i stoci vašoj. Fa iza ja'ati s-sakha, a kada dođe glas zaglušujući. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi, na dan kada će čovjek od brata svoga pobjeći. Wa ummihi wa abihi, i od majke svoje i od oca svoga. Wa sahibatihi wa banihi, i od druge svoje i od sinova svojih. Kulli imrin minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, toga dana će se svaki čovjek samo o sebi brinuti.
وجوه يومئذ مسفرة neka lica biće toga dana blistava ضاحكة مستبشرة nasmijana radosna ووجوه يومئذ عليها غبرة a na nekim licima toga dana biće prašina ترهقها قترة tama će ih prekrivati أولئك هم الكفرة الفجرة to će nevjernici, razvratnici biti.